Kredit je namijenjen mladim ljudima koji žele da razviju preduzetničke ideje. Riječ je o kreditnom aranžmanu sa grejs periodom od 4 godine i kamatnom stopom 0%. Osnovni cilj programa je podrška razvoju preduzetništva. Ako se vratimo malo unazad kada je u pitanju podrška preduzetništva u Crnoj Gori prije 10 ili 15 godina, kada su kamatne stope u Crnoj Gori bili 15%, 17%, a nerijetko i preko 20%, i kada je dobar dio danas uspješnih preduzetnika započinjao svoj biznis upravo po tim kamatnim uslovima, mi danas govorimo o nultnoj kamatnoj stopi ili govorimo o stopama za podršku mladima ili ženama gdje se kamatna stopa kreće od 2 ili 2,5%. I mislim da to je zaista značajan napredak ove države kada je u pitanju podrška preduzetništvu. Krediti su namijenjeni za ulaganje u osnovna i obrtna sredstva bez ograničenja. Program se realizuje direktnim kreditiranjem korisnika, a prema riječima gradonačelnika Prijestolnice Aleksandra Bogdanovića, za mlade na Cetinju dolazi u pravo vrijeme. Mislim da je to zaista jedna sjajna šansa za sve mlade buduće preduzetnike da započnu svoj sopstveni biznis, a nekako ova kreditna linija dolazi u pravo vrijeme obzirom da na Cetinju ubrzo treba da krenemo sa rekonstrukcijom prostora nekadašnje Košute, gdje će biti smješteni biznis inkubator, inovativni centar, koji će biti idealna prilika za razvoj malog i srednjeg biznisa, prevashodno koji je namijenjen visokoškolcima i mladim ljudima koji će se sjutra dokazivati u svom biznisu. Kreditni referenti Investiciono-razvojnog fonda su visokoškolce upoznali sa procedurom registrovanja i osnivanja firme, kao i načinom konkurisanja za kredit. Jedan od korisnika kredita je i cetinska fabrika Obodajs, koja je kreditna sredstva iskoristila za nabavku repromaterijala i unapređenje proizvodnje. Sarađujemo sa svim zemljama ex-Jugoslavije po pitanju prodaje gotovih proizvoda i sa nekim zemljama iz Evropske unije. Što se tiče repromaterijala, tu smo pretežno orijentisani na talijansko tržište, znači opet na evropsko tržište, jednim dijelom na kinesko tržište, tako da nam i to daje za pravo da kažemo da pravimo gotov proizvod koji slobodno može biti konkurentan i Gorenju i Beku i svim brendovima koji se pojavljuju na svim tržištima Evrope i svijeta. Menadžment preduzeća je prezentovao i novu proizvodnu liniju, tačnije opremu za punjenje freona, a ideja je prema riječima gradonačelnika Aleksandra Bogdanovića dobila podršku Prijestolnice i Investiciono-razvojnog fonda, pa se očekuje nastavak saradnje u narednom periodu. Bogdanović i Vukčević razgovarali su i sa predstavnicima privrednog kluba o uspostavljanju privrednog centra na lokaciji nekadašnje fabrike Košuta, što će biti realizovano kroz saradnju gradske uprave i 4 privredna društva sa Cetinja.